Просто на позицію, де буде іман, де буде хатіб, де буде говорення, дава фетве, де буде кадія, де буде суддя, отагута. І онда каже, поготово послана питання браći і сестри. Gledajte tamo tu neku kibar, veliku ulemu takozvanu, velika na vagi, možda tamo, treba stočna vaga da ga vaga, ne može od obična vaga izvagat koliko je. Ta velika ulema, mana vasija, ta velika ulema, tagutska, tagut ga postavi da sudi. Po kom zakonu sudi? Tagut postavi učenjaka da sudi, postavi ga da bude imam, mesčita, postavi ga da bude hatib, po kom zakonu sudi? Kaže kadija bio. Postavlja da bude ministar njegove vlade. Zamislite, vladar postavlja, vladar tagut, postavlja nekog alima da bude ministar njegove vlade. I braća i sestre tekfire toga taguta, ali tekfire toga koga je tagut postavio toga alima, mutada alima, kafir alima, zla, ne tekfire njega. On sudi po tome tagutskom zakonu. On sudi po tome kraljevom nivedničkom zakonu. Koje vjere onda taj učenjak? I ovdje kaže, neće nikome ništa dati, a da neće mu isto toliko vjere uzeti. Mome hadisu. Pa ako ti tagut da neku poziciju, ako te tagut postavi za ministra u njegove vlade, ako te tagut postavi za kadiju, ako te tagut postavi za imama, zar ti nije uzao vjere sve? Zar te nije učinio kafirom? Vojna atatu muhu, inna kumle mušrikun. Ako im se pokolite, vi ste mušici, kaže Allah subhanahu wa ta'ala. A spominjemo vam da je takav upropašten, znači ko se pokori tome emiru, koji bude zadovoljan i slijedi to što mu daje ili što mu naredi. Ako je zadovoljan i slijedi. Spominje se znači u hadisu od Umu Seleme radijallahu ta'ala anha, a hadis se zabilježi imam Muslim. Ko je zadovoljan i ko slijedi. Zamislite, tagut naredi nešto, kaže nešto, onda dođe taj učenjak, on zadovoljan i slijedi to. Pa ako je taj vladar nepravedan, onda je on nepravedan čovjek, taj učenjak. Jer ga je zadovoljan nepravedom i slijedi. Pa će slijediti nepravdu, ako taj dođe u džehennem, slijedi u džehennem. Nepravednog toga. Pa ako izađe nekad iz dženeta nepravedni, a ako nije, znači činio kufr širk, ako nije bio kafir, nekad će izaći iz dženeta. U redu. A šta ko je taj vladar, danas su takvi svi, taguti. A učenjak sjedi, jede i pije s njim. A ovdje su u hadisu ima dodatak, znači zadovoljan i slijedi. A to je znači, ne bi sjeo, jeo i pio s njim, da nije zadovoljan s njim i ne bi i slijedi ga. Jer da ga ne slijedi, ovaj bi ga taguti strpao u zatvor. Kao što je strpao one koji se dignu protiv njega, koji govore protiv njega. Uz pomoć ove tagutske uleme protekvirili su te učenjake, strpao ga u zatvor, pa ga tamo muče. Neće da gubi odmah, neće to, neko će da ga muči. Pa da nas Allah subhanahu wa ta'ala sačuva zla od ovih učenjaka, pokvarnjaka. Također se isto prenosi hadis koji je zabilježio imam Dejlemi zabilježio hadis od Ebu Amara Sernija, radijallahu ta'ala anhu, da kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem, znači kaže Muhammed sallallahu alejhi ve sellem, klonite se vrata vladara. Se klone vrata vladara. Nismo svi kod vladara. Da se klonite, kaže, vrata vladara. Vrata vladara, znači da ne budeš blizu njegovog dvorca. A kamo li da ideš, da sjediš, da jedeš, da piješ njim? Pa rekli smo da su takvi protekvirani Kur'anom i hadisom Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem, koji sjedi, jede i pije sa vladarom, pa ako je tagut, taj čovjek koji to radi s njim, on je isto kafir. Ako je vladar pokvarenjak, taj čovjek pokvarenjak. Dovoljno te tri stvari. Da ne govorim ovo što vas da ponavljam. Je li ohalaljivanje, davanje fetve, raspravljanje ime taguta, tekfiranje muđahida, govorenje nema džihada, ohalaljivanje krvi muslimana, ili davanje nafte džaba ili prodavanje za malu cijenu za kafirske avione, tenkove, je li tako da. Zamislite ovdje, kaže Muhammed sallallahu alejhi ve sellem u hadisu, koji zabilježi imam Dejlemi od Ebu Avra Selmi radijallahu ta'ala anhu, da kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem, klonite se vrata vladara. Ne smiješ ići do vrata vladara, ne spominje se ako je kafir. Nego nikako kod vrata vladara neće ići čovjek. Čovjek, a pogotovo učenjak. Jer učenjak je prvi koji će da govori istinu. Učenjak treba da bude najbolji, jer on čita knjigu, on zna, ne treba da utaji, da slaže, da podvali ništa. Kaže se u hadisu Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem, učenjaci su nasljednici vjerovjesnika. Ako su nasljednici vjerovjesnika, onda treba da rade ono što su radili vjerovjesnici. A ne da rade ono što rade najgori ljudi, najveći pokvarnjaci. Također se prenosi od Ibn Omera radijallahu ta'ala anhu da kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem, bojte se vladara njihovih sluga. Upozorava nas Muhammed sallallahu alejhi ve sellem da se plašimo, da se bojimo, znači ne ono da se bojimo kao što se bojimo Allah, nije to. Kao što se spominje u Kur'anu, bojte se vatre. Znači da se bojimo kazni od Allaha subhanahu wa ta'ala ako budemo išli kod vladara i ako budemo njihovi sluge, a taj vladar pokvarenjak.
ili taj vladar tagut. Tako to, ko je znači sluga tagutski, on je kafir sam. Ko je u vojsci, u policiji tagutskoj, nevjerničko, on je sam nevjernik. Zato ne treba ohalavljivanje. Samo znači stajanje pod zastavom kufra i poširka čini čovjeka nevjernikom. Ući u oružane formacije nevjernika čini čovjeka nevjernikom. Ko se bori s nevjernicima zajedno, takav je nevjernik. Pa makar se ne borio protiv muslimana u tom momentu. Makar se borio protiv drugih kafira. Takav isto nevjernik. Znači ovdje smo upozoreni hadisom Omer radijallahu ta'ala anhu da kaže, rekao je Muhammed sallallahu alejhi ve sellem, bojte se vladara i njihovih sluga, znači da se pripazimo, da se plašimo, jeli, da ne bi bili zajedno s njima, da ne bi se družili s njima, ne bi jeli, pili, sjedali s njima, sa vladarima i njihovim slugama. Ko su sluge vladara? Broj jedan, tagutska ulema. Oni daju i fete, sihirbazi, koji bude ljudi u zabludu, vidimo da su oni najgora stvorenja, kao što spominje u hadisima Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem, isto se kaže još da su opasni za umet od deđala. U hadisu Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem, opasni za umet od deđala, kao što je pitao, znači, Ebu Zer radijallahu ta'ala anhu Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem, šta je opasni za tvoj umet od deđala, pa on rekao, imami koji vode u zabludu. Pazi, imam koji vode u zabludu, opasni od deđala za umet. On će više ljudi da su zabludu nego što će to učiniti deđala. S te strane opasni od deđala. Od znači Omer radijallahu od Ibn Omera, to jeste Abdullah ibn Omer radijallahu ta'ala anhu, kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem, bojte se znači vladara i njihovih sluga, a sluge vladara prvenstveno broj jedan ulema, pa ako je vladar tagut, to je tagutska ulema, taj alim je kafir, a isto od vladara i sluga, to su isto vojska i policija, i njegovi službenici, ministri, političari i tako dalje. Prema tome, najopasniji su učenjaci od tih, jer, tako se spominje u hadisu Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem, najopasniji za umet su znači imami koji vode u zabludu. A ti sluge kraljevi su znači vojska i policija i ministri i tako dalje. Najopasniji su znači učenjaci, sluge, vladara. A to nisu tamo neki tamo iz siromašnih zemalja, neki čistači, tamo smećari su došli da služe tamo. Kralja, to nisu oni tamo što mašu sa onom lepezom tamo da hlade onoga taguta. To nisu najopasniji. Vidimo znači ko je opasniji. Najopasniji su znači učenjaci, pa onda vojska, pa onda policija, jer spominje u hadisu Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem, najopasniji za umet su znači imami koji vode u zabludu. Opasniji po jednom rivajetu i od deđala. Znači to nisu oni čistači smećari što je kralj doveo, krisni doveo da mu tamo mašu lepezom i da mu čiste ulice. Ni, ili ti što ga voze tamo i zaljevaju mu cvijeće, te sluge nisu opasne koliko su ovi učenjaci, pokvarnjaci, to jeste ovi sihirbazi koji dovode ljude u zabludu. To bi bilo znači još nekoliko hadisa Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem po pitanju tagutske uleme zla, a inša Allah ta'ala da iskoristim priliku jeli, da se zahvalim, jeli, da tražimo da Allah subhanahu wa ta'ala nagradi najboljom nagradom brata Ebu Džendela koji je sakupio veliki broj ovih hadisa i preveo i jel poredao, pripremio, znači da izađe istina, Allah radi i jel da razumiju ljudi koji razumiju ovaj bosanski jezik, znači na govornom području, jel posljedne Sanđaka i tako dalje, jel i šire. Subhanaka Allahumma wa bihamdik, ešhedu an la ilaha illa ente, estagfiruke wa etubu ilaik.